Svaka eskalacija ratnih dejstava turskih trupa u Siriji dovešće do ogromnih gubitaka za tursku vojsku. Nakon što je turski predsjednik otvoreno saopštio da Ankara namerava da radi šta hoće u Siriji, a bilo kakvi pregovori sa Damaskom i Moskvom neće ni biti razmatrani, sirijska vojska je počela da prebacuje operativno-taktičke raketne sisteme u regione Idliba, preteći turskim trupama razornim udarima Iskandera. Kompleksi Iskander nisu zvanično u službi sirijske vojske, međutim ovo nije prvi put da izvori u sirijskoj vojsci pominju njihovu upotrebu. To ne isključuje mogućnost da je ovo taktičko oružje Rusija tajno prenela u Siriju za upotrebu sirijskoj vojsci. Stručnjaci skreću pažnju na činjenicu da, uprkos provokativnim izjavama zvanične Ankare, Turska još nije rizikovala da preduzme bilo kakve ofanzivne operacije u Siriji, znajući dobro da bi to moglo rezultirati ruskim uplitanjem.